Supruga princa Harryja, glumica Meghan Markle, danas puni 40 godina i ukoliko bude slavila, to sigurno neće biti u Londonu i sa kraljevskom porodicom. Međutim, niko nije očekivao da će ovoga jutra zvanični nalozi kraljice Elizabete na društvenim mrežama biti u znaku poruke Meghan Markle. Srećan rođendan vojvodkinji od Sussexa, kratko ali slatko. I vrlo neočekivano. Pored ove rođendanske čestitke, kraljica je objavila i tri fotografije. Jedna je u Chesteru u junu 2018. i predstavlja prvi susret Elizabete i buduće supruge njenog unuka u to vreme. Na drugoj slici su Harry i Meghan sa rođenim sinom Archiem na turneji po Africi, a treća je nastala prošle godine. Poruka je naravno mnoge iznenadila, ali i raznežila. Svi su rekli kako je kraljica jako fina pored svih skandala kojim je Meghan priredila. Nema sumnje da se i Elizabeta raznežila kada je čula da je dobila unuku, to jest praunuku, koja je došla na svet početkom juna i dobila ime Lilibet. Inače, Elizabeti u čast. A šta vi mislite, da li je Elizabeta poslala i neki poklon uz ovu čestitku? Da li vas je iznenadilo što je čestitala rođendan javno? S obzirom na to šta se sve desilo u posljednje vreme. Subscribeujte se na Trending i lajkujte ovaj video.